toku emisije Pitanja novinara došlo je do žestoke svađe između Marka Đedovića i Aleksandre Nikolić. Đedović je tom prilikom izneo svoje mišljenje da Aleksandra pokušava da ispadne žrtva i da igra reality, zbog čega se Nikolićeva razbesnela. "To nije ljubav, to je kurac," rekao je Marko. "Ma sa mnom tako ne možeš da pričaš, da ti ja ne pokažem," dodao je Marko. "Ma mene vi bre ne zanimate," vikala je Aleks. "Kada sam napadao njega zbog tebe, bilo ti je super," rekao je Marko. "Niste realni, ja ne dozvoljavam da neko tako radi i komentariše. Ja nikome ne ližem dupe. Nije normalno da me moj dečko kanali kada i svi," vikala je Aleks. "Ti igraš reality i hoćeš da budeš žrtva," vikao je Đedović. "Ovo su klasične budalaštine. Ovde se bore da budu žrtve. Niko to ništa ne planira, to je sve fora. Oni vrište, a oni planiraju," rekao je Marko. "Ma nosite se svi, muka mi od vas," vikala je Aleks. Ubrzo nakon ovoga nastaje opšti haos kada je Dejan lomio sve pred sobom u svađi sa Nikolićevom.